Predsjedništvo Ujedinjene Srpske donijelo je nacrta deklaracija o nepovredljivosti Republike Srpske kao odgovor na antiustavnu, antidemokratsku i antisrpsku deklaraciju SDA, kaže predsjednik ove stranke Nenad Stevandić. Kao znak podrške zaključcima SNSDA koji govore o zaštiti Republike Srpske i njenim pravima, uputi i naš dokumentat koji je sadržan u našim deklaracijama koji govori o pravima Republike Srpske utemeljeni na povolji Ujedinih nacija i Europskoj povolji o ljudskim pravima, a koje govori o pravu naroda na samoopredeljenje, društveni, ekonomski i kulturni razvoj, taksativno navedeno, I naš taj dokument će od danas biti dostupan u vidu nacrta, bit će upućen našim koalicijalnim partnerima kao doprinos zajedničkoj strategiji i pripremama za odgovoru, odgovore na deklaraciju SBA za koju smo svi zajedno utvrdili da je antiustavna, antidemokratska i antisrpska. Jedna od tema sjednice predsništa bila je i aktuelna politička situacija u BiH. Stevanić kaže da blokadu formiranja savjeta ministara drže SDA i DF, koji pokušavaju da ucijene izborne pobjednike u Republici Srpskoj. Potvrdio je da će sutra prisustovovati zajedničkom kolegijumu koji je sazvao Denis Vizić kao predsjedavajući. Aktuelna politička situacija u BiH je takmičenje između onih koji ucijenjuju odnosno bošnjačkog političkog establishmenta i tih partija i oni koji pokušavaju da nas potkopaju, da nas ponovo oklevetaju, satanizuju i lažno optuju za blokadu i nas koji se borimo da se ispoštuje poslovnik i ustav, da se prvo formira komisija za izbor predsjedavajućeg savjeta ministara po poslovniku, ustavu, zakonima, a da se zatim izabore mandatari i predsjedavajući savjet ministara Visoki funkcioner Ujedinjene Srpske, Kostadin Vasić, ističe da je očigladna rast ove stranke kao i jačanje Gradskog odbora stranke u zvorniku. Očekujemo da budemo druga stranka po izbornom rezultatu. Mi smo operativci koji radimo na terenu i koji će pomoći dalje da Ujedinjena Srpska raste i da na kraju budemo zadovoljni svi da pokažemo da ćemo biti druga stranka u Republici Srpskoj. Na sjednici predsjedništva dogovorene su i pripreme za predstojeću svečanu sjednicu. Iz ove stranke su istakli da je njihov posljednji video pod nazivom Kako da mladi ostanu za sedam dana pregledalo preko 300.000 ljudi.